Kulturno-informativni centar Jerma u saradnji sa partnerima domaćin je trodnevnog trening programa koji se bavi budućnosti i slobode informacije u cilju zaštite ljudskih prava i životne sredine za predstavnike javnog i društvenog života Pirotskog okruga. Ovaj seminar je realizovan u saradnji sa partnerima KIC Zvonci i Euroregion Nišava, također je finansiran od strane Bugarske. Opšti cilj projekta je razvoj kapaciteta društva za aktivno učešće u praćenju i dobijanju informacija od javnog značaja. Također na ovom seminaru učestvuju lokalne vlasti, obrazovne institucije i mladi. Kroz projekat, pored seminara i treninga, radi se na osnaživanju mreže saradnje sa opštinama i nevladinim sektorom iz Bugarske. Biće realizovane i obuke kroz koje će se polaznici detaljno upoznati sa zakonom o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja. Predavači iz Užica kažu da ovaj zakon koji je u primjeni duži niz godina, koji je 2021. godine dopunjen, kako bi se otklonile manjkavosti, najviše koriste mediji i nevladin sektor. U mnogo manjoj meri ostale grane društvenog života i sami građani. I taj novi zakon je dao novu perspektivu informacijama od javnog značaja. Pre svega u tome što će se poboljšati kažnjivost, koja je bila velika manjkavost u prethodnom periodu, tako da se svi mi nadamo da će sistem još bolje funkcionisati. Što se tiče učesnika na seminaru, mogu vam reći da su oni stvarno zainteresovani za temu. Stepen znanja je ranije bio različit, međutim, kroz ovu obuku oni su dobili određene informacije, potpuno im je jasno šta zakon predstavlja, koliko može da im pomogne, koliko može da doprinese razvoju zajednice. Tako da se nadam da će ovaj seminar biti uspešan i da ćete vi svi u lokalu vidjeti određene promjene, pre svega u oblasti zaštite životne sredine, pošto nam je tema, jedna vrlo bitna tema, zaštite životne sredine. Sa neophodnošću detaljnijeg upoznavanja sa zakonom o pristupu informacijama od javnog značaja složili su se i učesnici treninga. Ovakav seminar je veoma važan, posebno iz oblasti pristupa informacijama od javnog značaja. Dobro je da je Udruženje Jerma, odnosno Nišava, da su napravili ovakav projekat u saradnji sa partnerima iz Evropske unije, tako da mi učesnici imamo sada priliku da čujemo informacije od predavača, edukatora, kako je to regulisano u drugim delovima Srbije i da otprilike vidimo koje su to neke mogućnosti zakonske regulativa koja nam omogućava da saznamo informacije od javnog značaja što su važne za građane. Ovaj projekat, kažu polaznici obuka, stvara mogućnosti za efikasniju primjenu zakona i kroz horizontalne mere unapređuje ljudska i manjinska prava, razvija multikulturalni i multinacionalni dijalog i promoviše ciljeve razvoja Agende 2030 kako bi se poboljšao kvalitet života ljudi u pograničnim regionima.